Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednim od istaknutih komandanata četničkog pokreta, odnosno jugoslovenske vojske u otadžbini, o Zahariju Ostojiću. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Pre Aprilskog rata bio je generalštabni vazduhoplovni major Kraljevskog vazduhoplovstva, bio je učesnik puča od 27. marta, kao blizak saradnik generala Bore Mirkovića, koji je dakle bio zadužen za avijaciju. Zajedno sa majorom Mirkom Lalatovićem sproveo je kneza Pavla posle vojnog puča u Grčku. U Jugoslaviji se opet našao sa Lalatovićem kao član jugoslovensko-britanske obaveštajne grupe kapetana Billa Hudsona, koja se 21. septembra 1941. iz podmornice iskrcala u blizini Petrovca na moru. Po dolasku u štab Draže Mihajlovića postao je načelnik operativnog odseka, a do kraja 1942. komandant istaknutog dela vrhovne komande jugoslovenske vojske u otadžbini. Rukovodio je svim većim četničkim operacijama protiv partizana u proleće i leto 1942. godini u Crnoj Gori, na Neretvi i na Limu početkom 1944. godine. U oktobru 1944. godine se razišao sa Dražom Mihajlovićem, u prvoj polovini marta 1945. definitivno je napustio pokret. 10. marta je sa delom počinjenih jedinica, zajedno sa pukovnikom Mirkom Lalatovićem, Pavlom Đurišićem, Petrom Baćovićem i Dragišom Vasićem, krenuo ka zapadu preko teritorije NDH-azije. Susrela ih je teška sudbina. Na Lijevče polju, blizu Banja Luke, zarobljen je i odveden u Jasenovac, gde je oko 20. aprila 1945. ubijen zajedno sa Lalatovićem i Đurišićem. On je rođen 1907. u selu Gluhi Dok kod Bara. Stupio je u Jugoslovensko kraljevstvo ratno vazduhoplovstvo i pre izbijanja Drugog svetskog rata dobio je čin majora. Zna se malo o njegovoj mladosti, ali navodno je imao sestru koja je bila udata za brigadnog generala Jugoslovenske kraljevske vojske Ljubu Novakovića. Nakon izbijanja Drugog svetskog rata, vlada i regent knez Pavle su težili ka neutralnosti. Uprkos tome, želeći da osigura južno krilo pred napad na Sovjetski savez, Adolf Hitler je vršio pritisak na Kraljevinu Jugoslaviju da potpiše trojni pakt i pridruži se silama osovine. Nakon dugovlačenja, jugoslovenska vlada je konačno potpisala pakt 25. marta. U vojnom puču, dva dana kasnije, knez Pavle lišen vlasti, a maloletni princ Petar je postavljen za kralja. Ostojić je bio uključen u puč zbog bliske veze sa jednim od glavnih zavrenika, vazduhoplovnim brigadnim generalom Borom Mirkovićem. Ostojić je sa majorom Mirkom Lalatovićem sproveo kneza Pavla u izgnanstvo u Grčku, a onda otputovao za Kairo. Nakon osovinske invazije prevođene Nemačkom i kapitulacijom jugoslovenske vojske 11 dana kasnije, Ostojić je ostao u Kairu sve dok nije odabran da učestvuje u kombinovanim britansko-jugoslovenskom timu Uprave za specijalne operacije, koja je trebao da se infiltrira u okupiranu Jugoslaviju i uspostavi vezu sa pokretima otpora. Drugi članovi tima su bili Mirko Lalatović, kapetan Bill Hudson i radio operator Veljko Dragićević. Oni su odleteli od Kaira na Maltu 13. septembra, pre nego što su se iskrcali sa britanske podmornice Triumf na crnogorskoj obali kod Petrovca na moru između 20. i 21. septembra. Brzo su uspostavili vezu sa crnogorskim partizanima, među kojima su bili i Đilas i Arsu Jovanović, koji su ispratili Hudsona i Ostojića u partizansku Užice na teritoriji vojne uprave. Dok je Hudson ostao sa partizanima, Ostojić je otišao u štab Draže Mihajlovića na Ravnoj Gori. Posle kratkog raporta Mihajloviću, Ostojić se vratio po Hudsona i doveo ga na Ravnu Goru 25. oktobra. Kada je prvi put stigao na Ravnu Goru, Ostojić je preneo Mihajloviću poruke ministra vojnog jugoslovenske izbegličke vlade, Bogoljuba Ilića, osiguravši mu zvaničnu podršku izbegličke vlade,
ali prenevši da pobuna neće biti tolerisana. Ostojić je takođe preneo Mihajloviću da su komunisti preuzeli kontrolu nad većim delom Crne Gore. Zatim su Ostojić i Mihajlović zauzeli više položaje u Mihajlovićevom vrhovnom štabu. Nakon što je Mihajlović bio prinuđen da beži posle partizansko-četničkog raskola, operacije Užice, operacije Mihajlović, Ostojić je održavao mali štab koji se sastoji uglavnom od obaveštajnog odseka i koji je ostalo u blizini Mihajlovića i njegovog malog ličnog osoblja, dok je Mihajlović provodio zimu 41. na 42. na planini Rudnik. Mihajlović je na kraju uspeo da ode u Crnu Goru, gde je stigao u junu 42. godine. Ostojić, Hudson i drugi oficiri su mu se bilo brzo pridružili, putujući kroz gradove pod italijanskim kontrolisanom teritorijom maskirani u trupe Nedićevog režima. Draža Mihajlović je svoj štab 27. juna 1942. godine pretvorio u vrhovnu komandu, a major Ostojić je vodio operativne, organizacijske i obaveštajne poslove. U avgustu 1942. Ostojić je pokrenuo kontranapad protiv Ustaša, koji su se vraćali u Foču, pošto su se Italijani povukli svoje garnizone iz zaleđa Jadranskog mora. Četnici su se plašili da Ustaše spremaju da pokrenu još jedan talas genocida nad srpskim stanovništvom na ovom području. Rukovodio je svim većim četničkim operacijama protiv snaga Nova i Poja u proleće i leto 42. godine u Crnoj Gori. U novembru 42. godine Mihajlović je ohrabrivo Ostojića da vodi kampanju protiv muslimanskog stanovništva koje je živelo duž granice Crne Gore i Sandžaka, a kasnije izvestio da su četnici uništili 21 selo i ubili oko 1300 ljudi. U periodu od 30. novembra i 2. decembra 42. godine Ostojić je predstavljao Dražu Mihajlovića na konferenciji Četničke intelektualne omladine Crne Gore u selu Šahovići kod Bijelog polja, gde je prisustvovao i Pavle Đurišić. Konferencijom je dominirao Đurišić i njegova odlučnost koja je izražavala ekstremizam i netrpeljivost, kao i dnevni red koji je fokusiran na obnovu predratnog statusa quo u Jugoslaviji. Takođe, postavljen je zahtev za pripajanje delova teritorije jugoslovenskih suseda. Nekoliko nedelja posle konferencija, Mihajlović je poslao Ostojića da uspostavi istaknuti štab u Kalinoviku u jugoistočnoj Bosni. Trebalo je da Ostojić komenduje operaciju opkoljavanja i uništavanja partizanskih snaga u Bosni, u kojoj su bili korišćeni četnici koji su služili kao pomoćni italijanski odredi u Hercegovini i Crne Gori, kao i četničke jedinice iz Like, Severne Bosne i Severne Dalmacije, ustrojene u dobrovoljačku antikomunističku miliciju, o kojoj je već bilo reči na kanalu. Plan je predviđao savezničko iskrcavanje na Dalmatinskoj obali, za koje je Mihajlović verovao da je neizbežno. Predviđeno je da četnici naprave koridor kroz italijansku zonu NDH, sve do oslobođene partizanske teritorije u zapadnoj Bosni i Lici, neutralisanjem Italijana, kombinacijom praznih obećanja, ohrabrivanjem na predvi razoružavanjem, ako bude bilo potrebno. Detalje operacije su završeni početkom decembra 1942. godine u Mihajlovićevom štabu u Crnoj Gori i planirano je da operacija počne 5. januara 1943. godine. Međutim, plan je predviđao da su Mihajlovićeve snage jedinstvene, što one nisu bili, i da on ima autoritet na više četnika nego što je on zapravo imao. Ono što se dogodilo bilo je da su četnici koji su se pripremali za marš na Bosnu bili još više uvučeni u kolaboraciju sa silama Osovine u drugoj fazi operacije Vajs, koja se odigravala u dolinama Neretve i Rame krajem februara 1943. godine. U ovoj ofanzivi oko 12 do 15.000 četnika se borilo uz Italijane, a u jednom slučaju uz Nemci i NDH protiv partizana. Uprkos činjenici da su četnici bili antiosovinski pokret u svojim dugoročnim ciljevima i jesu pružili ograničen otpor okupatoru u kratkim periodima, njihovo učešće u operaciji Vajs je jedna od mrlja koju su ostavili, dakle, tokom svog ratovanja, naročito dakle oni komandanti koji su prihvatili to učešće. Plan koji je osmislio Ostojić je predviđao da četnici ostanu južno od Neretve kada bi ih partizani
kako bi ih partizani ne bi obišli sa boka. Međutim, ovu defanzivnu strategiju su odbacili četnički komandanti kao što su Dobroslav Jevđević i Bajo Stanišić, koji su tražili da se sledi osovinska ofanzivna strategija. Ovo je ostavilo Ostojića u težak položaj, pošto su neke od njegovih najvažnijih jedinica sledili italijanska, ne njegova naređenja, jer su četnici zavisili, naročito u ovim krajevima, od italijanske vazdušne i artiljerijske podrške, a naročito oko Jablanice. Ostojić se kasnije predomislio i podržao italijansku ofanzivu i pokrenuo napad na partizane, koji su se povlačili od Jablanice ka Prostru 27. februara. Napad je bio neodlučan, a Ostojić je prekorio odgovorne komandante, a posebno Bajo Stanišića. U ovoj fazi Ostojić je prvo zatražio od Jevđevića da dobije više zalih od Italijana, a kada su oni odbili, zapretio im je da će im objaviti rat. Početkom marta, dok su partizani prelazili Neretvu kod Jablanice, Mihajlović se pridružio Ostojiću. U poruci jednom od crnogorskih četničkih komandanata, Mihajlović je izjavio da on rukovodi celom operacijom preko Ostojića, mada je Mihajlović negirao da je on bio na čelu operacije kada je bio ispitan na suđenju posle rata. I gotovo je sigurno da nije bio na čelu operacije. Mihajlović i Ostojić su shvatili da će velika koncentracija četnika u i oko Mostara i obližnjih rudnika boksita verovatno privući nemačku pažnju i dok su bili usredsređeni na ovo pitanje, partizani su forsirali Neretvu. U nedelji nakon Mihajlovićevog dolaska, partizani su uspešno prešli Neretvu i sledeće nedelje primorali četnike da se povuku, prepuštajući Nevesinje i Kalinovik partizanima pre kraja marta. Tokom bitke na Neretvi, četnički komandanti su bili nedisciplinovani i odbijali su saradnju, zbog čega je Ostojić pretio vojnim sudovima i streljanjima. Mihajlović je naredio Ostojiću da se četnici povuku na liniju Drina-Piva, dakle nekih skoro 100 km jugoistočno od Jablanice. Do ovog trenutka četnici su imali teške gubitke i partizani su se probili kroz italijansko-četničku odbrambenu liniju početkom aprila. U izveštaju od novembra 1944. godine, pukovnik Bailey, viši britanski oficir za vezu u Dražnom štabu, je naveo da su Ostojić i major Vojislav Lukačević bili oštri prema Mihajlovićevom navođenju četničkih snaga tokom operacije Vajs, koja je u velikoj meri doprinjela neuspeh operacije. Međutim, Ostojić nije imao dovoljno autoriteta na podređenim oficirima i nije bio u mogućnosti da pravovremeno odgovori na stanje koje se brzo menjalo. Odlučio se za nepopularnu i neefikasnu defanzivnu strategiju, a onda okrivio komandanta jedinica za neuspehe četnika. U julu 1943. godine Milovan Đilas je kontaktirao Ostojića i Petra Baćovića, dakle o Petru Baćoviću je već bilo reči, da utvrdi da li su spremni za zajedničku borbu protiv okupatora, imajući u vidu da će nova vlada u egzilu biti formirana bez Mihajlovića. Oni su izvestili Dražu o ovom kontaktu, kojim je zapretio da će ih izbaciti iz njihove četničke organizacije ako budu nastavili da održavaju kontakte sa partizanima. Do septembra 1944. Ostojić je unapređen u čin potpukovnika i bio je četnički komandant u istočnoj Bosni. Početkom septembra 1944. godine, pošto je Mihajlović smenjen sa mesta ministra vojske i mornarice nakon pada Purićeve vlade u izgnanstvu, Ostojić je pokušao da uspostavi kontakte sa savezničkim snagama u Italiji i dogovorio se sa Lukačevićem da izviju proglas narodu u kojem će im objasniti da se spremio da napadnu Nemce. Kada je kralj Petar II. 12. septembra 1944. godine pozvao sve Jugoslavije da se stave pod Titovu komandu, Ostojić i Baćović su izvestili Dražu da njihovi ljudi gube volju da se bore protiv partizana. Zabrinut da će Crvena armija predati četnike partizanima, Ostojić je kontaktirao američkog pukovnika Roberta McDowella, oficira za vezu Ureda za strateške usluge u misiji kod četnika, ali nije uspeo da izvestuje da se četnici stave pod američku komandu. Nakon što su Crvena armija i partizani ušli u Beograd 20. oktobra 1944. godine, Mihajlović i njegove snage, koje su brojale nekoliko stotina četnika, povukli su se iz Srbije i došli na Majevicu. Ostojiću, koji je komandao hercegovačkim četnicima, se pridružio Pavle Đurišić sa crnogorskim četnicima i zajedno su se povukli u susret Mihajloviću. Čim se pridružio Mihajloviću,
u severoistočnoj Bosni. Đurišić je oštro kritikovao Dražinovo vojstvo i čvrsto zagovarao da se preostali četnici povuku u Sloveniju. I Ostojić i Bačević su kritikovali Mihajlovićeve planove. Ostojić je došao u sukob sa Dražinom Mihajlovićem, okrivljujući ga za neuspeh i slom četničke organizacije i na vojnom i na političkom planu. U prvoj polovini marta 1945. definitivno je napustio generala Mihajlovića. Pošto nije uspeo da ubedi Mihajlovića, Đurišić odlučio da bez njega krene u Sloveniju i dogovorio se sa jedinicama Dimitrija Ljotića, koje su već bile u Sloveniji, da ga sačekaju kod Bihaća i pomognu u povlačenju. Ostojić je 10. marta 1945. krenuo sa delom počinjenih jedinica zajedno sa pukovnikom Latovićem, potpukovnikom Đurišićem, potpukovnikom Petrom Bačevićem i književnikom i četničkim ideologom Dragišom Vasićem, kao velikim brojem izbjeglica u susret zapadnim vojnim saveznicima preko teritorije NDH. Da bi stigao do Bihaća, Đurišić je sa delovima hrvatskih oružanih snaga i Sekulom Drljevićem napravio sporazum o slobodnom prolazu. Detalji ovog sporazuma nisu poznati, ali čini se da Đurišić, Ostojić i Bačević sa svojim vojnicima hteli da pređu preko Save u Sloveniju, gde bi se svrstali uz Drljevića kao Crnogorska narodna vojska, dok bi za Đurišić zadržao operativnu komandu. Dakle, ipak čini se da su četnici pokušali da prevare Drljevića i snage HOS-a slanjem bolesnih i ranjenih preko Save, dok su zadržali zdrave borce južno od reke, posle čega su krenuli na zapad. Iako su ispreda napadale hrvatske snage, a sa leđa snage jugoslovenske armije, četnici su stigli do reke Vrbas i počeli da je prelaze. U bici na Lijevče polju, blizu Banja Luke, udružene četničke snage su pretrpele težak poraz od NDH-azije, koja je bila naoružena nemačkim tenkovima. Posle opkoljavanja i uništenja njegove grupe kod Lijevče polja i bega dela počinjih jedinica Drljeviću, Đurišić je pokušao da pregovara sa generalima HOS-a o daljem kretanju četnika prema Sloveniji. Ipak, čini se da je ovo bila zamka, pošto je Đurišić zarobljen i odveden u Jasenovac, gde je oko 20. aprila, dakle ne znam se tačan datum, 1945. ubijen sa Ostojićem, Lalatovićem, Bačevićem i nekolicinom pravoslavnih sveštenika i mnogim, mnogim drugim. Ovo je bila priča o Zahari Ostojiću, nadam se da vam se dopala, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro, prijatno!